Dan Filološko-umetničkog fakulteta proslavlja se u znaku sve većeg značaja i uloge ove ustanove na kulturnoj i obrazovnoj sceni Kragujevca. Osim što objedinjuje dva umetnička i jedan naučni odsek, Filum je vrlo aktivan i na polju izdavaštva. Za ovih 20 godina kako postojimo i radimo kao samostalna institucija, mislim da smo ostvarili veoma zapažene rezultate i to u sva tri polja koja pokrivamo. Dakle, i u oblasti filologije, odnosno književnosti, ukratko najočljiviji rezultati su od naučnog skupa koji se organizuju već 16 godina i jedan je od možda četiri najprestižnija međunarodna naučna skupa u Srbiji, preko časopisa koji su visoko kategorizovani, do toga da naši studenti bukvalno imaju stotine nagrada sa prestižnih takmičenja. Na kraju krajeva imali smo priliku, ove godine smo organizovali malu retrospektivu, odnosno podsjećanje na to šta radimo sada, ali šta se dešavalo u proteklom periodu. Imali smo i ponosni smo na izložbu koju su održali filumnisti, ti studenti, bivši svršeni studenti našeg fakulteta. Imali smo koncert filumnista, dakle naših studenta koji smo bivših mogli da okupimo, ima ih već i po celom svetu. Imamo profesorski kadar koji je eminentan, koji takođe radi aktivan i učestvuje u skupovima. Danas ćemo imati promociju dela naučnog opusa profesora Kovačevića, to je 30 tomova. Imamo serije koncerata, nastupa i večeras na određen način će biti i kruna i otvaranje jedne druge priče, to je koncert simfonijskog orkestra našeg fakulteta. Nastupit će i studenti kao solisti, tako da teško je, a da ovo ne potraje suviše dugo. Zadovoljni jesmo, imamo ideje kako ćemo dalje, gde ćemo dalje i trudimo se da rešavamo probleme koji su pred nama, neki nas prate celo vreme, kao što je prostor. Ali radimo i rezultati su, drugi će govoriti verovatno i bolje o tome, ali moram priznati da smo prisutni i zna se da postojimo sa razlogom. Inače, Filološki umetnički fakultet svojim značajnim umetničkim aktivnostima tokom cijele godine je aktivan i učestvuje u različitim događajima, koncertima, izložbama, književnim večerima, u umetničkim, odnosno u značajnim umetničkim institucijama, kulturnim institucijama u gradu. Ono što je interesantno, to je da ove godine smo osmislili program koji je posebno posvećen obeležavanju 20 godina Filuma. To su koncerti profesora i studenta sa muzičkog odseka, zatim izložbe studenata odseka za primenjene likovne umetnosti, pre svega filumnista, znači naših studenata, bivših studenata koji su i dalje aktivni u profesionalnom smislu i ujedno ukazuju na kvalitet rada i fakulteta u toj oblasti, kao i promociju različitih književnih monografija i različitih književnih aktivnosti koje su obeležene kroz promociju udžbenika, knjiga i monografija naših kolega u okviru posebnih književnih večeri i tako nas se promoviše odsek za filologiju. Znači, ove godine, pored uobičajenih aktivnosti koje se dešavaju tokom cijele godine, barem jedan put do dva put sedmično, imat ćemo te posebne događaje povodom 20 godina Filuma. Već smo imali dva koncerta profesora i studenta sa odseka za muziku. Imali smo predstavljanje radova studenta sa odseka za primenjenu likovnu umetnost, a večeras je značajan koncert koji će biti u 20 časova u pozorištu i to je koncert naših profesora i studenata, pa ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da dođu i da budu naši gosti. U narednih 5 godina u obnovu i izgradnju fakulteta u Srbiji, među kojima je i Filum, biće uloženo 135 miliona evra, a posle dve decenije rada sve studijske grupe ovog fakulteta biće pod jednim krovom. Veliko mi je zadovoljstvo da prisustvujem danas izuzetno značajnom jubileju 20 godina od osnivanja
Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu, izuzetno značajnog i u fokusu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, jer se zaista trudimo da svim fakultetima i univerzitetima od severa do krajnjeg juga, a posebno u srcu Šumadije, posvetimo jednaku pažnju i upravo o tome svedoči i naš intenzivan rad na investicijama i da se nadamo da će neki od narednih jubileja biti održan upravo u novoj zgradi Piluma. Znamo da su trenutno u zakupu u tuđim prostorijama, da dočekaju naredni jubilej u svojim prostorijama. U pitanju je zajednički napor kako Republike Srbije, tako i grada Kragujevca, koji su dali parcelu. Mi smo kod CEBA obezbedili kredit i nadamo se da će uskoro biti realizovana investicija vredna blizu milijardu dinara u 9000 novih kvadrata za naš fakultet. Kada možemo da očekujemo da će da krene izgradnja? Očekujemo vrlo skoro, eksperti banke rade na dokumentaciji, mi očekujemo do jeseni pozitivan odgovor. Razvoj Filuma tokom dve decenije ne bi bio moguć bez kontinuiranog napora usmerenog ka unapređenju kvaliteta naučno-istraživačkog i umetničkog rada, kao i aktivnosti na uspostavljanju i širenju saradnje sa evropskim fakultetima i univerzitetima. Film je pokazao jednu veliku interdisciplinarnost učestvovanjem i u raznim programima, kao što je program za razvoj kompjuterskih igara, kao što su ostali drugi programi, i želimo da zajedno sa svim nastavnicima Filuma radimo dalje na internacionalizaciji univerziteta, fakulteta Filuma i naravno za razvoj novih studijskih programa. Imamo jako dobru saradnju sa Filološko-umetničkim fakultetom, koju smo intenzivirali u prethodnih 5-6 godina, tako da dajemo šansu mladima da svoje ideje pretvore u dela putem konkursa u oblasti kulture, putem redovnih aktivnosti Filološko-umetničkog fakulteta, ustupanje prostora, umrežavanje sa našim zaposlenima ustanovama kulture. Mislim da studenti i profesori Filološko-umetničkog fakulteta u značajnoj meri participiraju na kulturnoj sceni grada Kragujevca, što do osnivanja fakulteta zapravo nije bilo moguće. Tako da je veliki značaj osnivanja Filološko-umetničkog fakulteta, njegovog delovanja. Dosta su radili u prethodnih 20 godina i ono što je takođe važno je da možemo konstatovati da su oni između ostalog i čuvari tradicije. Zašto? Zato što je prvi rektor Atanasije Nikolić u nastavni proces 1839. godine uveo i učenje inostranih jezika, tada čini mi se nemački i francuski, vokalno-instrumentalna dela, literaturu i crtanje. Tako da tradicija ima veliki značaj za dalje usavršavanje studenta, pa i stručno usavršavanje zaposlenih na Filološko-umetničkom fakultetu. Veliki je značaj toga i mislim da i u budućnosti trebamo da radimo još na jačanju saradnje. Još postoji prostor, dosta smo sporazuma potpisali između ustanova kulture i Filološko-umetničkog fakulteta, tako da sa optimizmom gledamo na dalju saradnju. Novim studijskim master programom za razvoj kompjuterskih igara, koje je spoj umetnosti i informacionih tehnologija, počela je nova epoha u razvoju Filuma. Na Svečanoj akademiji uručene su i nagrade najboljim studentima i profesorima, institucijama i javnim ustanovama.